Mirno i bez velikih nemira, današnja je slika na sjeveru Kosova, pri čemu se obje strane ne pomiraju sa svojih pozicija. Protestujući, Srbi drže u blokadi puteve od Raške do Leposavića i od Ribarića do Zubinog potoka. I danas su iznad Jarinja letjeli avioni tipa Oro, a prostor na kojem su raspoređeni specijalci policije okupljeni na protestu nadletao je helikopter KFOR-a. Zbog napete situacije na sjeveru Kosova, u stanju povišene borbene gotovosti su i dijelovi jedinica Vojske Srbije, koje su raspoređene u garnizonu u Raškoj u vojnoj bazi Rudnica i na pravcu ka administrativnom prelazu Jarinje. Njih je danas obišao i ministar odbrane Nebojša Stefanović u pratnji ambasadora Rusije u Srbiji. Poručio je da je raspoređivanje srpskih snaga poruka Prištini da Srbija neće sjediti i gledati da neko s druge strane ubija i protjeruje Srbe. Naše tužilaštvo će u narednim danima razmotriti i da li postoji osnov za pokretanje postupaka protiv onih pripadnika ROSU koji su činili različite vrste krivičnog dela, dela terorizma, dela druga vrsta krivičnog dela koji su bile ispoljene u prethodnim danima nad Srbima u našoj južnoj pokrajini i hoćemo da ozbiljno pred svim međunarodnim institucijama govorimo šta se dešava na Kosovu i Metohiji, zbog čega se ne poštuju međunarodni propisi. Da su za novonastalu situaciju krive privremene institucije iz Prištine, saglasan je ambasador Rusije u Srbiji. Ovo je potpuno jasno, nagomilanje snage, kršenje svih postojećih sporazuma i neispunjavanje sporazuma koje su bili potpisani ranije, provokacije takve situacije, pretnje na terenu Srbima koji žive na Kosovu i Metohiji, pa i što se tiče briselskog dijaloga između Beograda i Prištine, uopšte nema ni jednog znaka, ni jedne pojave želje za traženje kompromisa. U aktualnoj situaciji se oglasio i ambasador Srbije u SAD-u Marko Đurić, rekavši da su Srbija i Srbi na Kosovu i Metohiji žrtve kampanje, represija i nasilja. Poručuje da to nasilje traje godinama, a kulminiralo je posljednjih dana slanjem do zuba naoružanih specijalnih jedinica na sjever Kosova i Metohije, protivno svim postojećim sporazumima i zdravom razumu. Mogu da kažem da danas čitava međunarodna zajednica zna da su Srbi žrtve, da je Priština prva počela da povlači poteze koji vode ka eskalaciji, a trudio sam se i da u razgovorima sa predstavnicima američke administracije ukažem na motive i pobude vođa Albanaca u Prištini koji, osim lokalnih izbora koji predstoje 17. oktobra, očigledno pokazuju i izraženu nervozu zbog činjenice da je došlo do svojevrsnog geopolitičkog preokreta u regionu. Podsjećamo, Srbi sa Kosova i Metohije već 7 dana protestuju nezadovoljni raspoređivanjem specijalnih snaga policije na prilazima Jarinje i Brnjak i odlukom Prištine o zamjeni registarskih tablica. Tokom tih nekoliko dramatičnih dana zabilježeno je nekoliko provokacija od strane pripadnika specijalne jedinice ROSU, među kojima je bio i napad na trojicu Srba u blizini administrativnog prelaza Brnjak.